Svečana akademija povodom Dana grada pod sloganom Pirot grad kojim se ponosimo održana je u sali Doma vojske. Gradonačelnik Vladan Vasić kaže da je ovo bila još jedna uspešna godina za Pirot. Želim samo da uživate večeras u ovoj svečanoj akademiji i da nastavimo dalje da radimo. Kao što vidite, večerašnji slogan, odnosno slogan za ovu godinu je Pirot grad kojim se ponosimo i to jeste neka svojevrsna metafora za sve ono što smo uradili za sve ove godine. Ja s ponosom mogu da kažem da se 17. put za ovih 16 godina obraćam vama, građanima Pirota, i uvijek sa ponosom. I kada je Pirot izgledao malo gore i kada izgleda sada malo bolje, i nadam se da će Pirot i dalje napredovati. Također koristim priliku da svim dobitnicima priznanja 28. decembra čestitam i ove godine na zasluženoj nagradi, ali svima vama, svim građanima i Pirota i Srbije, srećnu novu 2020. godinu. Ona je takođe dosta simbolična, 20-20, i prestupna je, ima dan više. Pa svima vama želim malo više ljubavi, zdravlja i sreće u novoj godini. Hvala vam. Tradicionalno su dodeljena i priznanja 28. decembar. Ovogodišnji dobitnik priznanja 28. decembar za izuzetna dostignuća u oblasti obrazovanja i proučavanja istorije Pirotskog kraja je profesor istorije Davor Lazarević. Radi kao profesor istorije u Pirotskoj gimnaziji i osnovnoj školi Sveti Sava. Laureat je Svetosavskog priznanja sa Zlatnikom za 2014. godinu. Jedan je od osnivača i trenutni predsednik Udruženja istoričara Pirota. Značajni su rezultati koje je postigao na unapređenju nastave istorije, čime je ovu materiju znatno približio učenicima. Njegov istraživački rad usmeren je na proučavanje istorije Pirota. Autor je nekoliko monografija, naučnih radova i na desetine novinskih članaka i feljtona, kao i nekoliko recenzija istoriografskih izdanja. Poštovani sugrađani, dragi prijatelji, zaista je meni onako veliko zadovoljstvo što stojim večeras ovde ispred vas sa ovim značajnim priznanjem u rukama. Nisam spremao neki naročiti govor za ovu priliku, ali bih eto da se pre svega zahvalim predlagačima koji su sebi na vrat nametnuli odgovornost da nekoga od nas izdvoji iz ove naše male sredine, da ukažu na ono što smo radili i da samim tim nastave u predlog za ovu godinu. Takođe bih se zahvalio i komisiji koja standardno ima nezahvalan zadatak da odlučuje o tome ko će biti nosioci ovog visokog priznanja. I ono što bih lično, eto, kao istoričar imao da kažem, posebno mi je zadovoljstvo što primam priznanje iz ruku gradonačelnika gospodina Vladana Vasića. Posebno priznanje 28. decembar pripalo je Vatrogasno-spasilačkom bataljonu Pirot. Vatrogasno-spasilački bataljon odeljenja za vanredne situacije u Pirotu je u prethodnom periodu sprovodio mere zaštite i spasavanja ljudi, materijalnih i kulturnih dobara i životne sredine usred elementarnih nepogoda i drugih nesreća. Vatrogasci i spasioci su samo proteklih 9 godina intervenisali više od 6.000 puta u akcijama gašenja požara, spasavanja ljudi i imovine, otklanjanja posledica, elementarnih nepogoda, saobraćajnih nezgoda i drugih nesreća i katastrofa, pri čemu je spašena 271 osoba. Katastrofalni požari na Staroj planini 2007. godine i 2019. godine za njih su bili izazov, ali i dokaz njihove požrtvovanosti i maksimalnog profesionalizma. U umetničkom programu na Svečanoj akademiji povodom Dana grada učestvovali su glumci Goran Sultanović, Aleksandar Živković, Danica Stanković, Aleksandra Stojanović i Nenad Milošević, pevačica Nataša Bekvalac, gudačka grupa For Soul, trupa irskog plesa Erin's Fiddle i hor Doma kulture. Program su vodili glumci Mina Lazarević i Nebojša Milovanović.